a najjučerašnji dogovor reagirala je i američka ambasada u našoj zemlji. Očekujemo da ovakvi sporazumi poštuju suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, te da doprinesu napretku koji je napravljen tokom 17 godina jačanja Bosne i Hercegovine kao stabilne, demokratske i multietničke države, navodi se u saopćenju iz ambasade Sjedinjenih država. A na dogovor o elektroprenosu i Centralnoj izbornoj komisiji reagirale su i ostale političke stranke. Bilježimo njihove reakcije. Sporazum koji su potpisali Zlatko Lagumdžija i Milorade Dodik očekivano dobio je načelnu podršku ostalih stranaka koje čine vladajuću šestorku, a sve s ciljem da se konačno rasplete BH političko klupko. Istina, jedini koji se još uvijek ne želi oglašavati je lider SDS-a Mladen Bosić. Sporazum je na uvid, kako tvrdi, za sada dobio samo lider SBB-a Fahrudin Radončić. Apsolutno podržavam i pristup i sami sadržaj. O detaljima treba zajedno da razgovaramo, jer se taj sporazum mora pretočiti u mnoge zakonske i podzakonske akte. Ono što smatram važnim u ovom dokumentu jeste da sredstva od elektroprenosa konačno mogu biti ponuđena entitetima kako bi se dio sredstava usmjerio za javne investicije. Dalje, što mi odgovara ovome sporazum jeste brža procedura kada su u pitanju javne nabavke. No, burnu reakciju opozicionih stranaka najviše su izazvala pitanja elektroprenosa Visokog sudskog i tužilačkog vijeća te predložene promjene izbornog zakona. Naime, Dodik i Lagumdžija dogovorili su uvođenje zatvorenih listi na sljedećim općim izborima. I stranke za Bosnu i Hercegovinu tvrde, prevara je to građana na način da ne mogu izraziti svoje demokratsko pravo da glasaju za pojedince koji su na listama, nego da taj mandat sebi uzimaju političke partije i da onda one postavljaju one podobne, a ne one koje bi željeli građani vidjeti u političkim stolicama. Osim toga, dogovor Dodika i Lagumdžije je da 100 miliona maraka dobiti od elektroprenosa podijele između obje entitetske vlade za podršku javnim financijama, opozicija smatra korakom unazad i rušenjem Bosne i Hercegovine. No ipak ne misle svi tako, pa ni čelni ljudi elektroprenosa. Ako je napravljen dogovor koji bi omogućio deblokadu rada ove kompanije, donio boljitak, zašto ne bi bio za to? I naravno, ako je napravljen kvalitetan dogovor koji garantuje ulaganje, sigurno ulaganje i održivost prenosne mreže u Bosni i Hercegovini. Dobro je da višak novca elektroprenos ide u javni sektor i dobro je da se s ostatkom novca elektroprenos razvija. Stav lidera SDA da sporazum Dodika i Lagumdžije vodi razgradnji Bosne i Hercegovine, predsjednik SBB-a BiH prokomentarisao je ovako. To je stav gubitnika, stav čovjeka koji je doveo do 550.000 nezaposlenih, do toga da je Bosna i Hercegovina prva u Europi po nezaposlenosti, siromaštvu i sistemskoj korupciji. A evo kako Radončić komentira dogovor Lagumdžije i Dodika o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću. Iz onoga što sam ja vidio iz sporazuma, tužioci bi birali svi nivoji, kantonalni, entitetski i državni. To je za mene najdelikatnije pitanje tog sporazuma i ne bi se o tome javno izjašnjavao dok ne čujem stav našeg savjeta za pravne poslove.